Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Darija Kisić potpisala je rešenje o nominalnim iznosima roditeljskog dodatka, paušala za nabavku opreme za dete, jednokratne pomoći za rođenje drugog i trećeg deteta i dečijeg dodatka i cenzusa za ostvarivanje prava na dečiji dodatak od 1. jula 2023. godine. Predviđeno je da roditeljski dodatak za rođenje prvog deteta iznosi 366.122,62 dinara. Roditeljski dodatak za drugo dete koji se isplaćuje u 24 rate sada iznosi 324.772 dinara. Za treće dete koji se isplaćuje u 120 rata iznosi 1.948.632 dinara, a za četvrto dete 2.922.948 dinara, takođe u 120 rata, navedeno je u saopštenju. Svi zainteresovani mladići i devojke koji žele da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka pod oružjem mogu da podnesu svoje prijave u centrima Ministarstva odbrane i već u septembru ove godine dobiju priliku da stanu u stroj Vojske Srbije. Takođe u toku je i prijava za vojno-stručno osposobljavanje za rezervne oficire. Pravo da konkurišu imaju svi zdravstveno sposobni državljani naše zemlje koji u 2023. godini navršavaju od 19 do 30 godina, a koji prethodno nisu odslužili vojni rok sa oružjem. Kandidati za dobrovoljno služenje vojnog roka mogu se prijaviti u centrima Ministarstva odbrane, nekadašnjim vojnim odsecima, preko portala elektronske uprave uz posjedovanje kvalifikacionog elektronskog sertifikata i na šalterima javnog preduzeća Pošte Srbije širom naše zemlje. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u ponedeljak od 8 do 12 časova bez struje ostaju potrošači u Belegišu. U ulici Braće Trninić, Pere Radinovića, Dušana Gradića, zatim struje neće imati potrošači u ulici Braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra od broja 54, odnosno 49 pa do kraja ulice, potrošači u ulici Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, kao i ulica Vuka Karadžića od sredine pa do kraja ulice. Na inicijativu Novopazovčanina Milana Nakarade, a uz podršku humanitarne organizacije Srbi za Srbe, sutra od 11 časova ispred osnovne škole Rasko Nemanji Sveti Sava biće realizovana akcija Crtanje iz bloka, humanitarna prodaja dečjih crteža. Plan je da deca donesu svoje crteže od kuće, ali da deo crteža crtaju ispred škole, gde će iste i prodavati sugrađanima. Ova neprofitna organizacija već godinama radi na prikupljanju sredstava i pružanju pomoći socijalno ugroženim porodicama širom Balkana, a ovoga puta sva sakupljena sredstva biće usmerena za porodice sa više dece. Novak Đoković otišao je u svoje deveto finale Wimbledona. Posle pobede nad Janikom Sinerom, Đoković će sutra napasti istorijsku osmu titulu na Wimbledonu, a protivnik za titulu biće mu Carlos Alcaraz. Inače, Đoković je juče pobedom nad Sinerom sa 3-0 postao prvi teniser u istoriji u obe konkurencije, koji je stigao do 35. Grand Slam finala, saopštili su organizatori Wimbledona. Prema prognozi za narednih 7 dana u većini mesta biće pretežno sunčano i toplo. Od srede uglavnom na severu promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, a od četvrtka se očekuje i manji pad temperature. Republički hidrometeorološki zavod Srbije objavio je upozorenje za područje Srbije na visoke temperature tokom druge dekade jula sa dnevnim maksimumom od 35 do 40 stepeni. U velikim gradovima očekuje se i tropske noći sa minimalnim temperaturama iznad 20 stepeni. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut izdao je preporuke građanima kako da postupaju u vrelim danima. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Želimo vam lep vikend.